Automatski start-stop ili stop-start sistem, kako god željeli da ga nazovete, nije nikakva tehnološka novina. Prvi primjerci tehnologije pojavili su se još 70-ih, kada je Toyota u Crown sedan ugrađivala ovu tehnologiju, dok je u Evropi poznat još od pola sa početka 80-ih godina, ali u masovnoj upotrebi pojavio se prije skoro dvije decenije i rezultat je prvih pritisaka na automobilsku industriju da smanji emisije štetnih gasova, ali i želje proizvođača da proizvode automobile sa manjom potrošnjom goriva. Testiranja su pokazala da se oko 10% goriva manje troši u gradskim sredinama sa ovakvim sistemom. Zadatak ovog sistema je jednostavan – smanjiti potrošnju goriva u situacijama u praznom hodu, odnosno kada miruju dok je aktivni učesnik u saobraćaju. Radi tako što elektroničkim putem šalje signal motoru da se vozilo zaustavilo, na primjer u raskrsnici dok je na semaforu upaljeno crveno svjetlo, te izdaje naredbu motoru da se ugasi. Naravno, za tu radnju i vozač je dužan da poduzme nekoliko aktivnosti. Na primjer, kod vozila sa manuelnim mjenjačem, vozač treba da zaustavi vozilo, ručicu mjenjača postavi u neutralnu poziciju, te da skine nogu sa papučice kvačila. Kod automatskih mjenjača sistem je nešto više automatizovan i vozilo već pri zaustavljanju gasi motor. Ponovno pokretanje motora se vrši kada vozač kod manuelaca pritiskne kvačilo, a kod automatika pusti kočnicu i pritisne gas. I ovdje se već postavlja prva dilema. Što će mi ovakav sistem kada mogu ugasiti auto na ključ? Nije to isto, jer sa ovim sistemom se ne gasi vozilo, već se gasi motor, a to znači da sva elektronika na vozilu ostaje upaljena, dakle ne gubi se ni servovolan, ni klima u vozilu. Postoje i tehnička pitanja koja se postavljaju, kao što je pitanje pumpe ulja koja bi trebala dostavljati ulje u glavu motora, a koja se navodno gasi kada se ugasi motor. Zar nismo rekli da se u ovom slučaju gasi samo motor, a većina uljnih pumpi, da ne kažemo sve savremeni, napajaju se iz elektroničkog sistema vozila. Realan nedostatak sistema je što se sa njim povećava cijena vozila. Također, vozilo je komplikovanije jer ima još jedan sistem u sebi, a za adekvatan i ispravan rad sistema se koriste posebno kreirani akumulatori sa većom udarnom snagom i većim kapacitetom kako bi mogli više puta pokrenuti motor, a u vrijeme ugašenog motora kako bi mogli napajati električne potrošače u vozilu. Također, start-stop akumulatori imaju i veću sposobnost pražnjenja, te sposobnost većeg i bržeg punjenja. Ukoliko se desi da akumulator nema dovoljno snage za održavanje ovog sistema, onda se sistem ne može pokrenuti, pa vozilo radi kao da start-stop sistema i nema. Pri tome, akumulatori koji podržavaju start-stop sistem su i dvostruko skuplji od standardnih akumulatora. Otvoreno je i pitanje izdržljivosti alternatora i starter generatora, odnosno anlasera, ali i ono nije opravdano jer su i ove komponente kreirane da budu izdržljivije.